Gareša, Hamze, Alića. Teškaš budući. 3,5 godine. Kila, Hamza? Oko 8,5. A ona je gore sad 3 pune godine. On je mršao, tek došao s planine s onim juncima prije 15 dana. Ovo bi trebao biti tonaž. Dobar, dug, širok. Zgodan. Al češe se, moram ga kupiti. Dobar. A ovo je... Gavran. Gavran. Crni gavrane, malo širok krug. Pa nije niko to navraćao, to je tako. To sam od rođaka uzeo ljeto tamo. U Srebrenici. Pa evo. Oće li bost Hamza? Znaš šta, on je onaj... Dobar udarač, pa vidit ćemo kako krpi. Ja. Ovo će dobro da udari. Pa vidit će on krup. On će biti srednjak, ja očekujem. Šta ova ljepotica sam za nama hoda, a da ude. Hoda za nama ko... Smije li Davud prić ovo? Pa smije, miri sam. Malo roškanja. Kod Hamze Alića ima robe i za prodat. Ovi su sad junci za nahranu, znaš, planine. Hamza imao žuju, imao goluba, imao drnješa. Drnješa, vrezanje, alkar. I sad najatraktivniji je alkar. Sad je alkar. Alkar od Karamatića, znači od Hamze uzeti. Evo borbe, evo udara. Gareša i Gavran. Jes. Malo se uči, roškaju. A što hoda za nama, gledaj. A jes pitao, ma krava je. Gavran mi se malo nadjenio na noć. Davude, koji je ljubimac osim onog malog? Svi su. Izgubi veliki, Davude. Ajde bilo, ajde bilo, ajde. Ma je. Uglavnom ima robe kod Hamze Alića. Dobro, mlado, znaš. Mlado, mlado. Ne možeš ti to sad očekiva da ko malo ne sazriju. Rano je za bilo šta govoriti. Idemo da bi. Jednog bih.